Kulturno-umetničko društvo Milanajevac i Srpska Krstura bilo je organizator i domaćin humanitarnog koncerta koji je održan u sali pozorišta u Novom Kneževcu. Cilj koncerta je bio da se skupe novčana sredstva za pomoć u liječenju naše sugrađanke Jelene Aksentijević. Kako istakao predsjednik Kulturno-umetničkog društva Milanajevac Andraš Kardoš, mnoga kulturno-umetnička društva, tamburaški orkestar kao i solo pevači su se odazvali ovom pozivu i doprinuli ovom humanitarnom događaju. Pa ideja je došla spontano, znači već drugi put mi organizujemo, jednom smo organizovali u Srpskom Krsturu isto ovako humanitarni koncert za Jelenu i rešili smo jednostavno da pokušamo ponovo da organizujemo. Kontaktirali smo okolna kulturno-umetnička društva i oni su se rado odazvali našem pozivu i dogovorili smo se da nastavimo čak šta više ovako, da se okupljamo i ako treba svaki put će neko drugi biti domaćin, neko kulturno-umetničko društvo i napraviti ovakve koncerte za ljude kojima je to potrebno. Znači, i mislim da je, videći koliko je bilo publike i sve, da je dosta uspešno. Znači, odazvalo se dosta ljudi dobre volje koji su smatrali da treba da pomognu svojim donacijama, znači skromnim koje koliko mogao. Mi ćemo sad to da saberemo i objavit ćemo, znači koliko je skupljeno para i to ćemo platiti na račun koji treba. Pored Kulturno-umetničkog društva Milanajevac, na ovom koncertu su nastupili i Kulturno-umetničko društvo Banat i Kulturno-umetničko društvo Tisa Đenđe iz Novog Kneževca, tamburaški orkestar Lali iz Novog Kneževca, kao i solo pevači Jovana Lukić, Anđela Jančić i Kristina Stankov. Novokneževčani su još jednom pokazali svoju humanost na delu. Prikupljeno je 55.500 dinara. Vodostaj Tise u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 156 cm, dok izmjerena temperatura vode iznosi 13,2 stepena Celzijusa. Tokom sutrašnjeg dana meteorolozi najavljuju uglavnom oblačno vreme sa sunčanim intervalima tokom popodneva. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 5 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 13 stepeni. Duvaće severni vetar jačine do 9 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 95%. Intenzitet UV zračenja bit će nizak i dostići će vrednost 1 UV indeks. Očekivane biometeorološke prilike uticat će relativno povoljno na većinu hroničnih bolesnika. Izvestan opre se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Moguće su blage meteoropatske reakcije u vidu umora.